U povjereništvu Saveza samostalnih sindikata opštine Šid danas je održana šesta po redu sednica Skupštine poverilaca trgovinsko preduzeće Centropromet u Šidu, a na dnevnom redu je bilo aktuelno pitanje isplate zarade poverilaca trgovinsko preduzeće, pre svega bivših radnika. Na dnevnom redu danas je bilo razmatranje izveštaja o radu stečajnog upravnika za period od dana pokretanja stečaja do 30. septembra 2018. godine i stanje stečajne mase. Stečajni poverioci koji su bili prisutni upoznati su sa sadržajem tog izveštaja, a najviše što je ljudi interesovalo je nacrt delimične deobe sredstava na koje čekaju već 7 godina i više. Ponuđena sredstva koja su u ovom pregledu nacrta deobe iznose 14,17% od ukupnih potraživanja i po razgovoru sa stečajnim sudijom mi smo to prihvatili i nadamo se uskoro isplati. Na današnjoj sednici Skupštine doneta je i odluka da poverioci prihvate deo isplate potraživanja koja su im u proteklom stečajnom postupku priznata, a reč je o visini od nekih blizu 15% traženih iznosa. Radi se o delimičnoj isplati naših potraživanja. I mi smo bili juče, nas trojica, ja i Slobodan, predsjednik Skupštine i Tarlać u Mitrovici kod sudije Lalića, gdje nam je čovjek sve lepo konkretno objasnio šta i kako, tako da smo mi danas konstatovali da ne bi ulagali prigovor na taj iznos. Znači oko 14,5% bi bila isplata od naših potraživanja. To je faktički delimična isplata naših potraživanja od Centroprometa. Dobili smo informaciju do 26. sad 12. jel 2018. ako ne bude neki prigovor, prigovor normalno, jel? 27. bi već mogu dati nalog za isplatu. Prema datim najavama na današnjoj sednici Skupštine poverilaca, isplata ovog dijela potraživanja bit će realizovana do kraja ove kalendarske godine.